Da li znate šta je gradski vodič kroz budžet? Reč je o dokumentu koji na jasan, jednostavan i slikovit način građanima približava budžet i pomaže da ga bolje razumeju. Ovaj vodič je deo pozitivne međunarodne prakse u cilju jačanja transparentnosti, poverenja između građana i države, ali i edukacije svih građana. Upravljanje javnim financijama deo je sveukupne reforme javne uprave koja se u Srbiji sprovodi uz kontinuiranu podršku Evropske unije. Najveći deo budžetskih sredstava prikuplja se kroz naplatu poreza, a obaveza Ministarstva financija jeste da građanima na razumljiv način pruži sve informacije o prikupljanju i trošenju tog novca, kaže savjetnica ministra Ana Jović. Mi smo to shvatili kao našu obavezu, u stvari da građanima prikažemo na koji način se troše sredstva koja oni, ukoliko bilo šta kupe i plate porez na dodatu vrednost, da ta sredstva se koriste za neke namene koje su opšte dobro, znači da se ulaže u infrastrukturu, u zdravstvo, u obrazovanje, da mora da postoje određena sredstva za isplatu penzija, plata, tako da je to, da kažem, prikazano da mora da postoje neke investicije u poljoprivredu i u svaku granu privrede u principu. Ministarstvo ovaj vodič svake godine objavljuje na svom sajtu i dostupan je svima. Ima za cilj da informiše građane, ali i da ih zainteresuje da učestvuju u procesu planiranja, raspodele budžeta i da prate kako se budžet troši. Kao građani imate određene prihode i rashode i u principu možete da potrošite samo ono što imate. Ukoliko imate potrebu za trošenjem dodatnih sredstava, vi ćete morati da se zadovoljite. Dužite, bilo kod vaših prijatelja ili kod banaka, a ako bismo to prebacili na nivo Republike, Republika bi morala da se zaduži na međunarodnom tržištu uzimanjem kredita od međunarodnih financijskih institucija ili emitovanjem hartije od vrednosti, znači morala bi da izađe na tržište kapitala. I to je u stvari neki način na koji smo mi želeli da građanima približimo budžet, jer vi kad pogledate budžet je dokument koji se u formi zakona usvaja u Narodnoj skupštini i koji je sveobuhvatan, koji ima preko 200 strana, a građanski vodič kroz budžet Republike Srbije je, da kažem, kratka prezentacija o tome šta, o najbitnijim stvarima koje se nalaze u budžetu. U želji da se trošenje javnog novca na svim nivoima učini transparentnijim, ovakav pristup primenjuje se i u lokalnim samoupravama. Stalna konferencija gradova i opština kroz program Exchange 5, koji finansira Evropska unija, izradila je model građanskog vodiča kroz odluku o budžetu i prateće dokumente. Grad Kruševac građanski vodič kroz odluku o budžetu izrađuje od 2018. godine i objavljuje ga na zvaničnoj internet stranici grada www.krusevac.rs. Pa to je grad Kruševac krenuo pre 3 godine da radi na njemu. To je čisto na transparentan, javan način hoće da prikažemo građanima kako se puni budžet i kako se troše sredstva. Tu je na nekih 20 strana, mi smo pokušali da objasnimo građanima šta su prihodi i primanja, šta su rashodi i izdaci. Taj građanski budžet, kad bi građan uzeo da pogleda budžet, on sadrži nekih 200 do 300 strana, čak i mi koji radimo u financije pa neki put stanemo pa zagledamo šta treba da se pojasni, a kamo li neki građan koji ne razume. Malo je na slikovni način je pokušalo da se objasni, znači tu ono, pored uvodne reči, kao svaki dobri domaćin i gradonačelnice, onda smo tu ukrunili jedan slajd, drugi slajd je prikazano koliko su prihodi grada, znači koliko se ostvaruje, na osnovu čega se puni taj grad, kako dolazi do pravljenja tog budžeta, da su koji se zakoni primenjuju, koji su propisi, koja su pravna akta, onda kako dolazi do trošenja sredstava, ko učestvuje u tom planu, da tu učestvuje naši indirektni korisnici, ustanove kulture, predškolska ustanova, javna preduzeća, čak i građani neposredno učestvuju kad gradonačelnica sa svojim timom obilazi mesne zajednice. Znači, čisto da objasnimo građanima ko sve troši te pare. Ipak su tu prihodi, građan najviše se puni budžet kroz poreze. Ko izdvaja za poreze? Svi mi građani izdvajamo za poreze. Mi ovde to razumemo, građani ne razumemo. I onda smo pokušali da im objasnimo kako dolazi do toga.
Prema indeksu transparentnosti lokalnih samouprava, građanske vodiče kroz budžet u 2020. godini izradilo je nešto više od polovine lokalnih samouprava u Srbiji. Podsjetimo, upravljanje javnim financijama deo je reforme javne uprave koje se u Srbiji sprovodi uz podršku Evropske unije.